Lider Demokratskog fronta Andrija Mandić kaže kako je za njega ključno ono što je saopštio predsjednik Srbije, jer do sada nije bilo, kako kaže, ovakve podrške iz Srbije. Ja sam prateći danas konferenciju predsjednika Srbije Aleksandra Vučića čuo ono što čekam godinama da čujem iz Beograda. Godinama čekam da to čujem od predsjednika Srbije. To su otvorene one najkrupnije riječi i urađene prave analize vezano za Crnu Goru. Dakle, u Crnoj Gori je antisrpska vlast. Upitan da li je značajnije to što je saopštio predsjednik Srbije ili činjenica da je odustao od dolaska u Crnu Goru, lider DF-a bira ovo prvo. Značajnije je ovo što je saopštio. Ja sam pažljivo slušao, kažem, i dugi niz godina čekao da neko, da dođemo i mi negdje u neku optiku predsjednika Srbije. Kaže i kako on ne mora da balansira rječnik kao što to mora predsjednik Srbije. Mi imamo jednu ozbiljnu bandu koja ima veoma loše namjere prema srpskom narodu, a koja se lažno predstavlja kao vlast jedne suverene i nezavisne države. Upitan da li će protesti dovesti do povlačenja zakona o slobodi vjeroispovijesti, Mandić kaže kako to i nije cilj. Toliki je broj ljudi na ulicama da ja mislim da to nije nešto što bi nas zadovoljilo. I nije dovoljno samo da oni povuku zakon. Oni treba da odstupe od vlasti. Oni treba da podnesu ostavke, da se formira prelazna vlada i da Crna Gora ide na izbor. Lider Demokratskog fronta potvrdio je da u saradnji sa zvaničnim Beogradom kreće kampanja čiji je cilj, kako je rekao, izjašnjavanje Srba na popisu u Crnoj Gori 2021. godine.